Dobar dan, gledate nedeljni presjek kretanja cena CFD ugovora na globalnom finansijskom tržištu. Na početku 2017. godine američki dolar je uspeo da ostvari najveći rast u posljednje dve nedelje nakon što su se u Londonu investitori vratili na finansijsko tržište. Američka valuta je nastavila svoj rast u odnosu na većinu kontravaluta, podržana očekivanjem da će Trumpova administracija povećati fiskalnu potrošnju, ali i da će federalne rezerve intenzivirati tempo povećanja kamatnih stopa u godini pred nama. Sa druge strane, sterling je nastavio borbu da održi svoju vrednost u odnosu na sve jači dolar, uprkos odličnim rezultatima fabričke proizvodnje i dostizanja dvojpogodišnjeg maksimuma tokom decembra. Australijski dolar je uspeo da se održi na početku ovogodišnjeg trgovanja podržan izveštajem koji je pokazao rast fabričke aktivnosti u Kini tokom decembra, koji je izazvao rast domaće tražnje. Pozitivan rezultat fabričke aktivnosti tokom decembra, pored australijskog dolara, imao je i pozitivan uticaj na kinesku valutu. U utorak u Japanu se još uvek proslavljala nova godina, tako da je na tržištu zadržana niska likvidnost. Valuta čije je kretanje tokom januara pod velikim znakom pitanja, kineski juan, je također godinu otpočela stabilno na offshore tržištima. Cena zlata je negativno odreagovala na jačanje dolara. Od izbora Donalda Trumpa za predsjednika SAD-a, cena ovog plemenitog metala je naglo pala pod pritiskom jačanja domaće valute, ali i prinosa na državne obveznice i intenzivnog rasta cena akcija na Wall Streetu. Analitičari upozoravaju da budući kratkoročni izgledi cene zlata ostaju tmurni, u svetlu sve verovatnijeg novog povećanja kamatnih stopa od strane federalnih rezervi. Trgovanje naftom je bilo zatvoreno tokom ponedeljka nakon novogodišnjih praznika. Prvog dana trgovanja, u utorak, cena nafte je naglo porasla, kako bi sa početkom ove godine trebalo da počne i primjena sporazuma o smanjenju proizvodnje koje su postigli najveći proizvođači nafte, kako članovi OPEC-a, tako i oni koji nisu članovi ovog kartela. Umeđu vremenu, indikatori povećanja proizvodne aktivnosti naftnih bušotina ostaju u fokusu. Kompanija koja se bavi servisiranjem naftnih bušotina Baker Hughes u petak je objavila izveštaj koji je pokazao nedeljni rast broja aktivnih naftnih bušotina na 525, što je deveti uzastopni nedeljni rast. Sa povratkom američkih investitora, ali i solidnim rezultatima fabričkog sektora kako u Kini i Evropi, tako i u SAD-u, sentiment se na tržištu popravio. Nakon pada u posljednjim danima prošle godine, američki indeksi su ovu godinu otpočeli rast. Gledali ste nedeljni presjek kretanja cena CFD ugovora na globalnom finansijskom tržištu.